Uvažena braćo i sestre, cijenjeni džematlije, inšallah, tema našeg večerašnjeg predavanja jeste iskrenost. Iskrenost je tema koja je uvijek aktuelna, tema o kojoj niko ne može da govori dosljedno, jer niko od nas i ne može da garantuje da je iskren. Međutim, pošto je iskrenost nužna i mora da bude stalna briga svakog insana, iskrenost je dijelo srca od koje zavisi naša vječnost, mora neko govoriti o tome. Pa eto, Allahom dozvolom, večeras ja pričam o toj temi, a to je stalna briga, dakle, svih nas. Iskrenost je prvo i najznačajnije dijelo srca. Iskrenost je osnova svih ibadeta i od iskrenosti zavisi u stvari da li će dijelo da bude primljeno. Na arapskom iskrenost je ihlas, što znači čisto, kada je nešto čisto. Kada se od nečega izdvoji sve ono što ima i najmanje prljaštine. Kada je Ibn Kajim definisao šta je to iskrenost, rekao je da je iskrenost izdvajanje Allaha dželle šanuhu u svim našim ibadetima i u svim našim delima. Dakle, kad činimo nešto, da činimo samo radi Allaha dželle šanuhu uzvišenog, koji nema sudruga. Također su neki definisali iskrenost da je to kada su ti djela ista u javnosti i u tajnosti. I da je iskrenost da za tvoja djela ne tražiš drugog svjedoka mimo Allaha. I da za svoja djela ne tražiš nagradu osim od uzvišenog Allaha dželešanuhu. U našem predavanju ćemo, ako Bog da, ono je podijeljeno u tri dijela, govoriti o sljedećim stvarima. U prvom dijelu, kako je iskreno spomenuta u Kur'anu, hadisu i govoru naših dobrih prethodnika. U drugom dijelu, koja su to dijela u kojima je najnužnije i najneophodnije da se nađe iskrenost. I u trećem dijelu, kako praktično da povećavamo našu iskrenost, koja dela praktično treba raditi da bi se iskrenost povećala. Što se tiče prvog dijela, u Kur'anu je iskrenost spomenuta na mnogo mjesta. Mi ćemo neke od tih ajeta izdvojiti. Allah dželešanuhu kaže: "Vama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Kažu vjerovjesnici, kaže, mi smo poslani samo da Allahu dželešanuhu iskreno vjeru ispovedamo. Dakle, razlog svrha slanja vjerovjesnika i poslanika bilo je da iskreno Allahu ispovedu vjeru kao pravi vjernici. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin." Reci, doista moj namaz, dakle moj ibadet i moja žrtva, moje žrtvovanje, sve što radim, i moj život u potpunosti i moja smrt posvećena Allahu dželešanu. I kada definišu učenjaci šta je to ibadet, kažu da je ibadet da kompletnu vjeru usmeriš ka Allahu dželešanu. Dakle, cijelu vjeru da usmeriš Allahu dželešanu. Međutim, to znači i da svaki pojedinačni ibadet nanijetiš da bude radi uzvišenog Allaha dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najčuveniji hadis koji stoji u svakoj hadiskoj zbirci, i to na samom početku, čak su neki govorili učenjaci da bi trebao taj hadis da stoji na početku svakog poglavlja svake knjige. Kaže: "Innamal a'malu binniyat." Doista se djela vrednuju prema nijetu. I svakom čovjeku pripada ono što je zapravo naumio. Taman. Također, kaže Allah dželle šanuhu kada govori o iskrenosti, kaže: "Ellezi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kaže: "Allah je onaj koji je stvorio smrt i život da bi iskušao ko će od vas bolje da postupa, lepše da postupa." I sad su mufesiri tumačili šta to znači lepše. Lepše je, odnosno lepota dijela ugleda se u tome koliko je iskrena i koliko je u skladu sa sunnetom. I insan prije svakog dijela otvaraju mu se dva pitanja za koja će sigurno mora da odgovori. Kako si ga uradio i zašto si ga uradio?
kako si ga uradio, da li je to bilo u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zašto si ga uradio, da li si time tražio Allahovo lice ili si tražio lice nekog drugog. I tu je poruka jasna, da bi insanu bila što ljepša djela, treba što manje da traži lica drugih ljudi, a što više da teži Allahovom dželešanovom licu. I što je bliže Allahovom licu, to je dalje licu drugih ljudi. I ljudi će više želiti njegovo lice. Više će se radovat kad ga sretnu. Više će voleti takvog insana. Jer je to odlika i pokazatelj iskrenosti. Allah dželešanu je nas stvorio da bi nas večno nagradio. Allah nas je stvorio da bismo zaslužili njegovo zadovoljstvo. To je cilj. Put do Allahovog zadovoljstva je ibadet. Ibadet su sva ona dela u kojima insan priznaje da postoji neko iznad njega, Bog, Allah dželešanu. I ibadet su ona djela u kojima insan, dakle, želi da Allahu ugodi. I na našem jeziku se ibadet prevodi kao bogougodna djela. Znači, da ugodiš Allahu dželešanu. A ne možeš ugoditi Allahu osim kako je Allah zadovoljen, kako je Allah propisao. A Allah je voli ona djela i zadovoljen je onim djelima za koje je predvideo nagradu. To je dokaz da on voli, znači, ta djela. Taman. Također, Allah je onaj koji je sebe opisao imenom At-Tayyib. Allah je onaj koji je dobar, koji je čist. I Allahu ne priliči da do njega dođe nešto što je prljavo. Do Allaha se uzdižu samo čista djela, iskrena djela. Jer je Allah Tayyib, ne priliči Allahovom savršenstvu da do Allaha dođe nešto što je pomiješano sa nekom neiskrenom, pokvarenom namjerom. I zbog toga, oko djelo nije iskreno u ime Allaha, ono ni ne stiže do uzvišenog Allaha dželešanu. Također, kaže Allah dželešanu u jednom hadisi kuciju, koji beleži muslim, kaže, doista sam ja neovisan od toga da mi se išta pridružuje. A kaže, ko mi u njegovom djelu pridruži nešto, ja ću ostaviti i njega i to djelo. Dakle, u tome vidimo koja je ništavnost širka. Kada posmatramo šta su naši dobri prijateljnici, učenjaci, najbolji ljudi koji su živjeli, koji se najviše trudili za islam, koliko su pridavali pažnje iskrenosti. Rekao je Ibn Hazm, kaže, iskrenost je srž ibadeta. I kaže, iskrenost je u ibadetu na mjestu na kojem je duša u tijelu. Pa ibadet ne može da postoji bez iskrenosti, isto kao što ne može ni tijelo da postoji bez duše. Također Ibn Kajim rekao, kaže, ako ne možeš da budeš iskren, džaba se umaraš. Ako ne možeš da ostvariš iskrenost, džaba se umaraš. Jer kaže, onaj koji nije iskren, koji radi djela neiskreno, poput je putnika koji je natovario na leđa, kaže, jedan tovar pun pijeska i prenosi ga s mesta A na mesto B, s jednog na drugog mesta. Umara se, ništa se od toga ne okorištava. Također Ibrahim ibn Edhan, Allah mu se smilovao, kaže, doista iskrenost neće postići onaj Allahov rob koji teži da bude poznat, koji teži da za slavom, za priznanjem od drugih ljudi. Ne može u jednom srcu da se spoje te dvije stvari. Ne može insan istovremeno da krene na dva suprotna puta. Jedan je put da težiš Allahovom licu, drugi je put da težiš licu ljudi i njihovim pohvalama. Također, Fudail ibn Iyad rekao je sljedeće. Kaže, Allah dželešanu od tebe traži samo da mu budeš iskren. Sve što Allah traži od tebe, samo da mu budeš iskren i da tvoja namjera i želja budu iskreni. Jahja ibn Husein, prelijepe riječi kaže, najvrednije na dunjaluku što postoji jeste iskrenost. Najvrednije. Ako posmatraš svaku drugu stvar na dunjaluku, ne može da se poredi sa iskrenošću. Zašto? Iskrenost je ona koja je vječna i čiji su plodovi vječni i nikad ne prestaju. Za svaku drugu stvar na dunjaluku za koju se dohvatiš ili pomisliš, prolazi. Prolazi smrću tog insana. Iskrenost ostaje vječno. I on kaže, najvrednija stvar na dunjaluku što postoji jeste, kaže, iskrenost. I kaže, ja se najviše borim sa iskrenošću. Ni sa čim se više ne borim, a kaže, nikako ne mogu da ostavim pretvaranje pred ljudima. Što se više borim,
to mi pretvaranje dolazi, kaže, u novom ruhu. Kaže, to je moja najteža borba. Također kaže Al-Junayd, iskrenost je tajna. Tajna između koga? Između rabba i roba. Kaže, ne zna je melek da bi je zapisao i ne zna je šeitan da bi je pokvario. Doista su ovo divne riječi naših dobrih prethodnika. U drugom dijelu predavanja spomenut ćemo dijela u kojima je iskrenost neophodna. Najbitnije dijelo jeste tevhid, jeste obožavanje Allaha jednog jedinog. Međutim, kad se kaže tevhid, obožavanje Allaha, to ne znači da insan se samo divi Allahu. Da se divi Allahu u smislu da smatra da je Allah stvoritelj. Da smatra da je Allah taj koji svim upravlja i svim vlada. To su smatrali i mušrici Mekke. I nema razlike između čovjeka koji to smatra i mušrika Mekke. Tevhid je nešto mnogo više. Kaže Ibn Kajim, tevhid je da spoznaš Allaha Đelešanu. To nije puko izgovaranje la ilaha illallah. Jer poslanik alejhiselam rekao, Allah je zabranio vatri čovjeka koji kaže la ilaha illallah. Znači koji izgovori šehadet, tražeći time samo Allahovo lice. Međutim, da ne dođe do zabune. Tevhid i ove riječi nisu samo puko izgovaranje jezikom. Nego kaže Ibn Kajim, to znači spoznaje Allaha Đelešanu, pa da zavoliš Allaha, da mu se totalno predaš. Totalno svojom dušom, svojim delima, da si mu pokoran, da daješ prednost Allahu u odnosu na sve drugo. Tevhid znači da voliš u ime Allaha i da prezireš u ime Allaha, da udeljuješ u ime Allaha, da uskraćuješ u ime Allaha. Ovo nije lako da se postigne. Zašto je tevhid najteže, najvrednije Allahu djelo? Zato što nije lako da se postigne. Nije lako kad te pozove strast da ti kažeš ne, Allah Đelešanu je više zadovoljen ovim. I svi padamo na te ispite, Allah da nam oprosti. Drugo djelo u kojem je neophodna iskrenost jeste namjere. Dakle, iskrenost u namjeri. Govorili su učenjaci da se samo iskrenom namjerom može postići veliki udio u znanju. Ko ima ogromno znanje? Ko su ljudi koji su mora znanja? To su oni koji su iskreni. I samo iskrenošću može čovjek to da postigne. Samo iskrenošću može da se postigne veliki udio u djelima, veliki udio u mudrosti, u slijedjenju istine, veliki udio u slijedjenju poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, u lijepom ponašanju i visoke deređe na dunjaluku i na ahiretu. Kaže Ibn Kajim, što se tiče namjere, ona je osnova i srž svega. Iskrenost, odnosno namjera, jeste osnova na koju se sve ostalo nadograđuje. I to je usmirivač svih ostalih dijela. Ako je namjera dobra, i djelo je dobro. Ako namjera nije dobra, onda se, ako nijet, odnosno namjera nije dobra, onda se i sva djela pokvare. I kaže, samo onaj koji ima iskrenu namjeru dobija podršku od Allaha. Samo onaj koji ima iskrenu namjeru dobija podršku od Allaha. A kaže, onaj koji nema iskrenu namjeru, makar radio najveća djela u očima ljudi, kaže, ta će sigurno da bude ponižen pred tim istim ljudima. Subhanallah. Danas Allah dž.š. sačuva da nam podari iskrenu namjeru. Jer od iskrene namjere zavise deređe i na dunjaluku i na ahiretu. Međutim, u ovom kontekstu iskrene namjere, učenjaci su rekli da postoji jedna trgovina koja je najbolja trgovina. Najbolja trgovina je trgovina sa Allahom uzvišenim. To je trgovina nijetovima. Da za jedno dobro djelo doneseš mnogo nijetova. I za to jedno dobro djelo imaš mnogo više nagrada. Dva čovjeka mogu da rade isto djelo, a da je njihova razlika ko nebo i zemlje. I to je trgovina učenih ljudi. Oni koji imaju znanje, oni koji su nadahnuti, koji su iskreni, koji teže da najpotpunije Allah Đelešanuhu zadovolje. Ja ću navesti samo jedan primjer za to. Dva čovjeka koji su iskreni i dobri muslimani, znači nisu munafici, mogu da obavljaju isti namaz, da budu u safu jedan pored drugog. Isti namaz, sa istim imamom. Međutim, da se njihova nagrada razlikuje ko nebo i zemlja. Kako? Na koji način? Njihova nagrada se razlikuje od broja nijetova koji su oni donijeli za taj konkretan ibadet. Uglavnom, ljudi kada čine namaz, obavljaju namaz, kažu da maknem obavezu, da obavim fars i to je to. I svi ostali
mogući nijetovi izostanu. Međutim, insan koji je pametan, insan koji ima znanje, koji je učen, pravi musliman, koji teži da bude što bolji kod Allaha, donosi niz nijetova. Kao na primjer, želim da odem, da klanjam namaz, da bi izvršio Allahovu naredbu. Želim da ga obavim u džematu, jer znam da je poslanik rekao 25 puta je vredniji namaz u džematu nego kod kuće. Odnosno, nego sam. Želim da širim selam, da nazovem selam mojem bratu. Želim da pitam mojeg brata za njegovo stanje, za njegovu potrebu. Treba šta da mu se pomogne. Želim da podučim mojeg brata. Ako mu nešto treba, ili ja od njega da naučim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vratite pažnju na ovo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže onaj koji porani u mesdžid, koji porani u džamiju, kaže i ima nijet da nekog nešto nauči ili da poduči, dakle bio u svojstvu onoga koji predaje ili onaj koji sluša, kaže ima nagradu hađa potpuno. Ima nagradu hađa potpuno. Ali to je za onih koji donesu ovaj nijet. Koji donesu ovaj nijet. Čovjek može da dođe na predavanje da ima nagradu hađa. Također kaže poslanik alejhi selam, onaj koji uzme abdest, ispošten, na najljepši način uzme taj abdest kod kuće. Kaže, uputi se u džamiju, u ime Allaha dželešanu. Kaže, ima nagradu. Ima nagradu, kaže, dobrovoljnog hađa. Međutim, ako donese nijet, vidite koliko lako može da se zaradi ovako ogromna nagrada. Također, čovjek može da ima nijet kad ide u džamiju, da pita treba li nešto tom džematu, treba li nešto da se pomogne. Može da ima nijet da uči dovu nakon ezana, da uči dovu između ezana i ikameta, da uči zikr, da uči zikr, da uči Kur'an, da donosi salavate, da ostane, da itikafi u džamiji nakon namaza, da bude od onih koji vezuju srca za džamiju. Kaže poslanik alejhi selam, na sudnjem danu, kad ne bude drugog hlada, mimo Allahovog, kaže, tu će se na sedam kategorija ljudi. Jedna od ti, kaže, to su oni koji su vezali srce za džamiju. Pa insan može i to da nanijeti. Može da krene u džamiju i da donese nije, Allah želim da ti se pokajam i za male i za velike grijehe. Može da nijeti i svojim abdestom ljubav Allaha Đelešanu. Zašto? Kaže Allah Đelešanu, inna Allaha yuhibbu tawabine wa yuhibbu al-mutatahirin. Allah voli one koji se kaju i one koji se čiste. Dakle, sve ovo može insan da obuhvati jednim odlaskom u džamiju. Zamislite sad razliku između ovog prvog čoveka koji je donio nijet samo da klanja namaz, da makne obavezu, fars, i ovog čoveka koji je donio sve ove ostale nijetove, a ima još mnogo nijetova i to zavisi od znanja, zavisi od nadahnuća, zavisi od raznih faktora da li će insan da ih donese. Dakle, ogromna je razlika. Međutim, svako ko dođe u džamiju uzme ono što je nanijetio. Svako uzme ono zašto je došao. Tako da po tome se ljudi razlikuju i mi trebamo da sebe podsjećamo. Mnogo je bolje jedan minut izdvojiti da doneseš sve ove nijetove, nego 50 namaza obaviti u džematu samo sa jednim nijetom. Trebamo da se stalno prisjećamo i treba druge da podučavamo ovoj ogromnoj blagodati. Treća stvar u kojoj je iskrenost bitna jeste iskrenost u traženju znanja. Rekao je mu Fesir Kurtubi, kaže, znanje je najveći ibadet, najveličanstveniji ibadet. I zbog toga je u znanju nužno da insan iščisti svoj nijet, u traženju znanja, da insan iščisti svoj nijet, da iskreno ga traži. A šta znači to da iskreno traži znanje u ime Allaha? Šta to sve tačno podrazumijeva? Da ta rečenica ne ostane abstraktna. Šta konkretno to znači? To znači da tim znanjem, prvo želiš da radiš po njemu, želiš da se približiš Allahu, da se približiš Allahovom dželešanuhu licu. Želiš da oživiš šerijat na taj način, da pozivaš druge u to, želiš da prosvijetliš svoje srce, nur koji se nalazi u srcu, kojim se vidi i gleda istina, a on se povećava primjenom znanja kojim je Allah dželešanu zadovoljen. Da insan iščisti sebe, svoju nutrinu, također najveći cilj kojim insan treba da cilja i da nijeti traženjem svojeg znanja jeste Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Amen. Također, kada kažemo traženje znanja, pod tim podrazumijevamo također i učenje Kur'ana. Jer je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, najveći broj munafika iz mojeg ummeta će da budu učači Kur'ana.
Najveći broj licemera iz mojeg ummeta će da budu učači Kur'ana. Molim Allah da nas sačuva od toga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: onaj koji bude tražio znanje kojim se traži samo Allahovo lice, misli se znači na šerijatsko znanje, koga bude tražio radi dunjaluka, takav neće osetiti miris dženeta. A neki su tumačili ovo pa su rekli da na dunjaluku postoji džennet prije onog dženneta na ahiretu. U taj dunjalučki džennet se ulazi spoznajom Allaha, ljubavlju prema Allahu Đelešanu, nastojanjem, žudnjom da se sretne Allah Đelešanu, da se zadobije njegovo zadovoljstvo. I onaj koji ne uđe u džennet koji je na dunjaluku, neće ući ni u džennet koji je na ahiretu. A onaj koji krene da traži znanje šerijatsko radi dunjaluka, taj sigurno neće ući u ovaj džennet koji je na dunjaluku. Sigurno neće, niti će osjetiti njegov miris. I onaj kojem znanje ne pomogne na dunjaluku, jer je znanje objavljeno da bi se primenilo i da bi pomoglo i da bi spasilo, neće mu sigurno znanje pomoći na ahiretu. Makar znao cijel Kur'an, makar znao sve hadise, makar znao na hiljade citata. Taman. Kada kažemo dunjalučki motivi za sticanje znanja, imaju i oni materijalni i oni nematerijalni. Oni materijalni su novac i metak, dok oni nematerijalni su češći. To je ugled, slava, položaj, da te hvale ljudi i tako dalje. I rekli su učenjaci, kaže, na sudnjem danu bit će ljudi koji će se najviše kajati. Najviše. Kaže, ko su ti ljudi? To su ljudi koji su kod sebe imali sredstvo pomoću kojeg su mogli da zarade najviše stepene u džennetu. To je znanje. Ispravno znanje. A kaže, oni su iskoristili to sredstvo za najprezrenije ciljeve. Molim Allah da nas sačuva da budemo takvi. U trećem dijelu našeg predavanja pričat ćemo kako praktično popraviti iskrenost kod sebe. Prva stvar koju insan treba da radi jeste dova. Kad bilo šta, a iskrenost je najpotrebnija, tražiš od Allaha. Jer svaka potreba je kod Allaha. I samo Allah može da spusti ispunjenje te potrebe. Od Allaha sve zavisi. Allah je taj koji upravlja svakim atomom. I kad se traži, traži se od Allaha. Rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, gospodaru moj, utječem ti se, zaštiti me, od želje da budem poznat i utječem ti se od pretvaranja pred ljudima. Druga stvar kako se stiče, odnosno poboljšava iskrenost, jesu tajna djela. Među tajnim djelima je također dova. Dova za svojeg brata u odsustvu, u tajnosti, kad on ne zna. To je dova za koju poslanik ali se nam rekao da je kabul dova. Kaže, kod svakog od vas postoji melek. I kada dovite za vašeg brata, taj melek amina za vas. I tebi isto da se desi. Druga stvar jesu tajna djela, i dalje smo na tome. Druga stvar jesu što više nafila kad te niko ne vidi. Jer kaže poslanik alejhi selam, dobrovoljni namaz kad te niko ne vidi je 25 puta vredniji od dobrovoljnog namaza kad te ljudi vide. Isto kao što je farz 25 puta vredniji u džamiji nego kući. Također da insan zaplače kada se seti Allaha dželešanu. Jer ponovo podsjećam na onaj hadis od prije da će na sudnjem danu postojati 7 kategorija koji će biti u hladu Allaha kad ne bude drugog hlada. To su oni, kaže, koji su se setili u samoći Allaha i zaplakali su zbog toga. Da insan posti dobrovoljno, radi Allaha dželešanu, jer je post poseban ibadet. I post je ibadet koji može da se čuva više od drugih ibadeta. To je post koji možemo da sačuvamo, znači od oči drugih ljudi. Također se navodi među tajnim djelima i ljubav prema siromahu. Ne samo udelivanje, već ljubav prema njima. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio, kaže, gospodaru, molim te za ljubav siromahu. Molim te da me taj siromah voli. Zašto? Zašto? Zašto je to važno? Zbog toga što kad ti želiš ljubav siromaha i kad voliš siromaha, nemaš nikakav interes. To je čisto radi Allaha dželešanu. Kad govorimo o iskrenosti. Šta je suština? Suština je da radimo djela koja će da utiču na naše srce. I što je iskrenije djelo, to više utiče na naše srce. Što je djelo više usmereno samo Allahu, ono će više da utiče na naše srce. I zbog toga je ljubav
u ime Allaha glavna imanska spona. Ljubav prema siromahu, od kojeg nemamo nikakvog interesa, mnogo utiče da insan postane iskreni. Taman. Dakle, prvo smo naveli dovu, drugo smo naveli iskrena dela. Treće jeste namaz, sabah i jecija u džematu. Kaže poslanik alejhi selam, najteži namazi za licemjere su sabah i jecija u džematu. Zašto? Zašto? Kaže da oni znaju koja je nagrada za ove namaze, dolazili bi makar i puzeći. Vi znate, za vrijeme poslanika alejhi selam, jacija se obavljala kasno uveče. Ko na primjer sad kod nas u 2 sata. Sabah se obavljao isto kada se nije videlo, jer nisu postojale bandere sa svetiljkama. Ništa se nije videlo. I munafici nisu tedi da dolaze u džamiju kad ih niko ne vidi. Oni su i onako obavljali sve ibadete radi drugih ljudi, da bi drugi pohvalili, da bi drugi smatrali da su oni dobri. Međutim, kad ih niko ne vidi, neće u džamiju. Međutim, i danas je slično stanje. Ljudi ne dolaze i mnogo im je teško, pogotovo da dođu na sabah. Četvrta stvar, kako se postiže i popravlja iskrenost, jeste da se insan druži sa iskrenim ljudima. Zašto? Zato što je duša u osnovi, u svojoj prirodi takva da je sklona da se povodi za nečim. Pa kada je u okruženju iskrenih ljudi, ona se povodi za iskrenim ljudima, a to ni više koristi. I na dunjaluku, posebno na ahiretu. Ako ne može da se druži sa iskrenima, ili ako se čak i druži, da čita o iskrenim. Rekli su učenjaci, kaže, postoje ljudi koji su mrtvi. Kaže, čim se sećanjem srca ožive. Postoje ljudi koji su živi, kaže, kad i srca vide, odmah umru. Subhanallah. Dakle, pri sećanjem kakvi su bili odabrani naši prethodnici, sigurno je da se iskrenost povećava. Također, da insan smatra svoja djela malim, da nije zadivljen sobom, kako je on faca, kako je on veliki, kako je on evlija itd. itd. Rekli su, postojali su ljudi koji su zbog ogromnog dobrog djela ušli u džehennem. Kaže, ljudi koji su zbog najvećeg grijeha ušli u džennet. Dakle, nisam pogriješio. Zbog dobrog djela su ušli u džehennem. A zbog najvećeg grijeha u džennet. Kako to? Kaže, oni koji su uradili dobro djelo, bili su zadivljeni tim. Bili su zadivljeni, divili su se. Njihova duša je bila očarana, koliko su oni dobri. I kaže, Allah nije bio zadovoljan tim, sve dok im nije pretvorio djela u prah. Jer Allah dželešanuhu kaže, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلْ فَجَعَلْنَهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Kaže, i mi ćemo takvima pristupiti njihovim djelima i u prah ćemo da ih pretvorimo. Dok onaj koji je uradio veliki grije, kaže, pobojio se Allaha dželešanuhu, da ga Allah ne kazni, da se Allah ne rasrdi na njega, da ga večnim džehennemom ne kazni. Kaže, i strahovo je, pa mu je Allah se smilo i upostio mu grije i uveo ga je, znači, zbog toga u džennet. Također, da insan ne samo da smatra da su mu dela mala, nego da strahuje da li će uopšte da mu budu dela primljena. Poslanik je strahovo. Poslanik, alaihi salam, uči dovu. Poslanik, sallallahu alaihi salam. Ne insan neki, poslanik. Kaže, gospodaru, molimo te za dobra djela, kada ti je Allah lakša da činiš dobra djela, kaže, i molimo te za njihovo čuvanje. I mnogo je teško da insan sačuva svoja dobra djela. Također, osma stvar koju ćemo navesti jeste da insan pusti šta ljudi pričaju. Da insan spozna prirodu ljudi, da zna kakvi su ljudi, da ljudi prvo hvale, uzdižu, pa te onda baci, pa te onda slomi. I mnogo više budi kad te mnogo uzdignu, jer kad padneš s velike visine, to mnogo više budi, nego kad padneš s male visine. Rekao je Malik ibn Dinar, kaže, kad sam spoznao kakvi su ljudi, kaže, više se nisam osvrtao na to što oni govore. Niti na njihove hvale, odnosno pohvale, niti na njihova kritike. Zašto? Su ga pitali zašto? Kaže, ljudi kad kritikuju, preteruju u tome. Kaže, i ljudi kad kude, oni krenu da omalovažavaju. Znači, kad neko ne valja, neka mala stvar, ništa ne valja. Znači, od toga insana se ništa ne uzima. Jesu takvi ljudi. Također, da insan zna da ljudi ne posjeduju niti džennet, niti džehennem. Da imaju svijest o tome. Da on zna da oni zbog koji se on pretvara, će da budu ljudi koji će zajedno s njim na sudnjem danu, da budu prestravljeni, nagi, bosi, pred Allahom Đelešanu, u neizvestnosti šta će da bude sa njima, kako će Allah sa njima da postupi.
I on se pretvara zbog takvih ljudi. Kad bi svi ljudi od prvog do posljednjeg prišli insanu, ne bi mogli ni jedan korak da ga približe dženetu. Kad bi se isti ti ljudi teli da ga izvuku iz džehennema, ne bi to uspeli. Pa najveća je ludost, najveća je obmana, najveća je šteta, jazuk, da insan se pretvara pred drugim ljudima. Ništa ne mogu da ti koriste. Što se pretvaraš pred nekim ko ne može ništa da ti pomogne kod Allaha Đelešanu? I posljednja stvar, deseta stvar, jeste da ljudi znaju da će da budu u kaburu sami. I da će tada im služi samo iskreno djelo. Djelo u kojem nije bilo pretvaranja. Iskreno radi Allaha Đelešanu. Taman. I navešćemo samo još ukratko tri ploda iskrenosti. Dakle, o svim stvarima koje sam navodio, to je bilo ograničeno. Postoji mnogo više. Međutim, nama je potrebno osnovno znanje o iskrenosti. Tako ću i u ovom slučaju navesti, znači, tri ploda iskrenosti. Prvi jeste da insan čak i da ne uradi neko djelo, ako ima namjeru, piše mu se sevap. Rekao je, prenosi od Džabira ibn Abdullaha, kaže, bili smo s poslanikom alejhiselam i krenuli smo u jednu bitku. Kaže, stanovnici Medine koji su ostali tamo, kaže, mi ne pređemo nijedan klanac. Mi ne pređemo nijednu dolinu. A kaže, da oni nisu sa nama, u smislu nagrade. Zašto? Kaže, zato što su oni izostali opravdani. Insan koji ima dnevne virdove, stvari koje stalno čini, i badete koje nikad ne propušta, ako se razboli i ne može zbog bolesti da ih čini, on ima nagradu isto ko da ih čini. Ogromna je milost Allaha Đelešanu. Također, onaj koji ima namjer da nešto uradi, pa to uradi, Allah mu mnogostruko vraća. Sve zavisnosti od iskrenosti. Kaže Allah Đelešanu, Wallahu yudaihu limen yasha, Allah uvećava kom hoće. Ibn Kathir je protumačio ovo kome hoće. Kaže, to zavisi od iskrenosti. Mi smo prije rekli, postoje za svako delo dvije vage. Iskrenost i ispravnost. I tu postoje milion stepena i ovamo postoji milion stepena. I ljudi se po tome razlikuju. Svaki od nas se razlikuje po iskrenosti i ispravnosti u svojim delima. Cilj, poenta sticanja znanja, popravljanja sebe, da nam dela budu što iskrenija, da nam budu što ispravnija. Zašto? Da bismo dobili što veće zadovoljstvo Allaha Đelešanu, a iz zadovoljstva Allaha proizlaze sve ostale nagrade. Također, treći plod jeste rahatluk na dunjaluku i spas na ahiretu. Najlepšim životima žive ljudi koji su iskreni. Oni imaju najlepše živote, najrahatnije živote. Subhanallah. Njihova srca su najispunjenija, njihova duše najviše prostrana. To su ljudi koji uživaju, koji iako imaju problema i iskušenja, oni su srećni, zadovoljni. Jer je rekao poslanik Islam da je zadovoljstvo u srcu jednog insana. Također da se iskrenošću brišu veliki grijesi. I znate onaj primjer bludnice iz plemena Benu Israil, koja je vidjela jednog psa koji je kružio oko bunara. Bio žedan, skoro umirao od žeđi. I ona je prišla i spustila se u bunar, rizikovala svoj život i kada se spustila u bunar, zahvatila je vode svojom cipelom i onda je stavila u usta da bi se popela u taj bunar i nahranila je to malo kućence. Odnosno tog malog psa. Njoj, kako kaže poslanik alejhi selam, Allah je oprostio velike grijehe koje je radila. Zašto? Zato što je ona postupila najbolje moguće i iskreno. Najbolje moguće je postupila, opisali smo kako je uradila. Dakle, rizikovala je svoj život. Na kraj, kad je izašla iz bunara, ona je pridržavala svojom rukom onu njenu cipelu da bi se taj pas napojio. I nije ga udarila. Ljudi inače udaraju pse. Nego je s mnogo milosti postupila prema njemu. I Allah joj je oprostio zbog njene, znači, iskrenosti. Molim Allaha Đelešanu da ovaj govor bude za nas, a nikako protiv nas, da se okoristimo njega. Ova tema nikad neće prestati da bude aktuelna. Svaki ders da se ova tema priča ne bi dosadilo, ne bi bilo šteta. Međutim, hvala Allahu Đelešanu koji nam je dao da završimo ovaj govor. Ja ću sada ukratko samo napomenuti u nekoliko sekundi o čemu smo mi pričali večeras. U prvom dijelu smo pričali kako se iskrenost
spominje u Kur'anu, hadisu i govoru učenjaka. I rekli smo glavnu stvar da je iskrenost, da tražiš za svedoka samo Allaha i nikoga mimo Allaha. Također smo govorili u kojim delima je iskrenost neophodna, mnogo važna. Pa smo rekli da je neophodna u tevhidu, u spoznaji Allaha, da je neophodna u nijetu i da je neophodna u traženju znanja. Oni koji budu tražili znanje radi nečega mimo Allaha neće osjetiti miris dženneta. I za hafize, i za ljude koji udeljuju mnogo, i za šehide na Allahovom putu je spomenuto da će prvi da budu oni ljudi kojima će prvo da bude džehennem potpaljen. I to će na lica da budu vođeni ka džehennemu. I u trećem dijelu smo spomenuli kako praktično da se ostvari iskrenost.